Jedna od dvije novo zaražene osobe u Srpskoj je sa srednje teškom kliničkom slikom i pacijent je hospitalizovan, dok će drugo lice u skladu sa procedurom biti upućeno u Studenski centar u Banja Ministar Šeranić je pojasnio da bez obzira na to što su nalazi potvrdili prisustvo virusa kod dvije osobe, još uvijek nije vrijeme za opuštanje, te naglasio da se i dalje treba pridržavati svih propisanih mjera. Struktura ovih nalaza u skladu sa jučerešnjom najevom je najviše vezana za same zdravstvene radnike, čije smo nalaze uzimali u Banja Luci, u Bijeljini, u Gradišci i u Istočnom Sarajevu. Također u okviru ovih nalaza nalazi se i osobe koje su oporavljene iz samog studijenskog centra, kao što se nalaze i određeni nalazi osoba iz e, lokalnih karantina gdje smo počeli već u skladu sa procedurom da testiramo i otpuštamo ove osobe prema e, zajednici, znači prema njihovim e, kućama u skladu sa ovom procedurom koju e, imamo. Mi ćemo i dalje aktivno da krenemo, da nastavimo da tražimo virus u zajednici. E, ovo je dobro što e, nam ove ciljne grupe za koje smo se odredili za sad pokazuju da su sva lica negativna međutim ono što trebamo imati na umu da jedno lice koje bi bilo pozitivno iz ovih ciljnih grupa može da usložni e, mnogo situaciju s obzirom na kontakte i posao kojim se e, bavi u kliničkom centru nalazi se 37 pacijenata sa srednje teškom i teškom kliničkom slikom pet pacijenata je na respiratoru a u izolaciji je 10 lica koja čekaju nalaze Na pulmologiji u Banja Luci smješteno je 46 pacijenata. Što se tiče bolnice u Doboju, tamo odbrinjavamo tri pacijenta, u Bjeljini tri, Zvorniku tri i u Istočnom Sarajevu dva pacijenta. Broj pozitivnih je e, najveći, naravno, u Banja Luci, jer je to i bio centar e, kada je u pitanju kontrola samog virusa. 220 osoba je označeno kao pozitivni, odnosno pozitivni su na korona virus u, u samoj Banja Luci. Opet ću samo kratko o strukturi, znači struktura osoba koje su povisne na koronavirus, bilo da se radi polu, bilo dobi, sve na razliku odnosu na prethodne periode. Uglavnom je najviše osoba 232 osobe starosti od 30 do 64 godine, od 65 do 75 godina je 29 osoba, a preko 75 godina su 23 osobe. U karantinima na graničnim prelazima u Gradišci, Brodu, Šamcu, Rači i Karakaju nalazi se 45 lica. U Republici Srpskoj od virusa korona oporavilo se 65 osoba. Iz kućne izolacije izašla je 14.991 osoba, a pod zdravstvenim nadzorom je 6.773 lica.